Dobroveče, dragi gledaoci. Pratite informativni program Radio Televizije Slobomir. U prvom ovosedmičnom izdanju emisije Grad za vas smo prikupili aktuelnosti koje su obilježile vikend i dan za nama. Odavanjem počasti borcima poginulim u odbrambeno-otadžbinskom ratu kod spomenika na trgu Kralja Petra I Karađorđevića i u spomen sobi ubijeni je obilježen 9. januar, Dan Republike. Krizni štab Srbije odlučio je na današnjem zasjedanju da će produžiti sve dosadašnje mere. To znači da će državljani Bosne i Hercegovine i dalje trebati negativan PCR test za prelazak granice. Gradska uprava na čelu sa gradonačelnikom Ljubišom Petrovićem nastavila je tradiciju novogodišnjih prijema. Danas su u prostorije gradske uprave primljeni predstavnici boračke organizacije i udruženja proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata. Na liječenju u COVID bolnicama je 65 bolesnika, od kojih je više od polovine oboljelih sa teškom kliničkom slikom, a 17 je vitalno ugroženo. Na respiratorima je 9 bolesnika. U toku jučerašnjeg dana bila su 2 prijema. Na sastanku kriznog štaba bolnice ocjenjeno je da se stanje u COVID bolnicama u prvoj dekadi januara nije značajno promijenilo u odnosu na stanje iz decembra mjeseca. Broj bolesnika sa teškom kliničkom slikom i dalje je veliki u odnosu na ukupan broj hospitalizovanih, rečeno je na sastanku bolnice Sveti Vračevi. Odavanjem počasti borcima poginulim u odbrambeno-otadžbinskom ratu kod spomenika na trgu Kralja Petra I Karađorđevića i u spomen sobi, u Bijeljini je obilježen 9. januar, Dan Republike. Na 29. godišnjicu osnivanja Republike Srpske cvijeće na spomenik poginulim borcima položili su gradonačelnik i predsjednik Skupštine grada Bijeljina, delegacije udruženja i organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata, poslanici u zakonodavnim tijelima Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, odbornici u Skupštini grada, predstavnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Ministarstva unutrašnjih poslova, kao i brojni građani. Prisutnima se prvo obratio gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović. Naša republika koja slavi danas 29. svoj rođendan i daje obavezu svim budućim naraštajima, pokoljenjima da čuvaju je od svakog zaborava, da unapređuju njene duboko usađene temelje, temelje za koje su zasluženi svi, nažalost, borci koji su izgubili i dali ono najvrednije za njeno stvaranje, to su njihovi životi, članovi porodice poginulih boraca, ratni vojni invalidi i svi drugi stvaraoci Republike Srpske, koja je garant opstanka srpskog naroda na ovim prostorima i garant naše budućnosti, isto kao što je tada 90. patriotizam bio stvarati Republiku Srpsku, današnji patriotizam i obaveza generacija koje žive jeste stvarati ambijent u kojem će ljudi ostajati na ovim prostorima gdje će nas biti sve više i više. O važnosti poštovanja događaja i njihovih učesnika na početku života Republike Srpske govorio je i predsjednik boračke organizacije grada Bijeljina Miodrag Stevanović. Mi borci danas sa ponosom slavimo ovaj dan, srećni što smo svoji na svome u našoj Republici Srpskoj koju su mnogi od nas krvlju natopili. Budućim generacijama sigurno treba da poručim da na mlađima svijet ostaje, da nikad ne smiju da zaborave šta se dešavalo 90. godina, da se Republika Srpska mora braniti i čuvati, jer Srpska Republika je jedini način opstanka srpskog naroda na ovim prostorima i mi sigurno znamo da srpski narod na ovim prostorima slobodno živi samo u onom dijelu koji je puškom odbranio, a to se zove Republika Srpska. Žrtva koju su dali poginuli borci, ratni vojni invalidi, njihove porodice i svi ljudi koji su stvorili i odbranili Republiku Srpsku obavezuje nas da ne zaboravimo događaje iz vremena od prije 29 godina. Poručeno je sa trga Kralja Petra I Karađorđevića u Bijeljini. Delegacije SDS-a i PDP-a odlučile su da u narednom periodu intenziviraju saradnju i na republičkom i na nivou Bosne i Hercegovine. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović rekao je novinarima da je dosadašnja saradnja bila dobra, te da su na današnjem sastanku razgovarali o promjenama koje su, kako je naveo, potrebne, o čemu će razgovarati i sa drugim političkim partijama. Šarović je poručio da će SDS i PDP podržati svaku inicijativu za smjenu aktuelnog savjeta ministara. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović rekao je da je pred ove dvije stranke velika odgovornost da, kako kaže, kroz intenzivan rad pokažu da su promjene moguće. Krizni štab Srbije na današnjem zasjedanju donio je odluku da sve mjere koje su važile do danas ostanu na snazi. To znači da je dozvoljeno radno vrijeme ugostitelja i drugih neprehrambenih objekata do 20 časova.
Također, kako se navodi, donita je i odluka da nema razloga da drugo polugodište ne počne kada je i planirano 18. januara. Na snazi ostaje i mjera za PCR testove za strance prilikom ulaska u zemlju. Jednoglasno je odlučeno i da neće biti organizovanog dočeka Srpske nove godine. Gradska uprava Bijeljina organizovala je novogodišnji prijem za članove boračke organizacije kao i ostalih udruženja proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata. Ljubiša Petrović, gradonačelnik Bijeljine, rekao je da se tradicija novogodišnjih prijema nastavlja i ove godine, te predstavnicima boračke organizacije i udruženjima proisteklim iz odbrambeno-otadžbinskog rata u ime gradske uprave poželio zdravlje, sreću i uspjeh u novoj 2021. godini. Prilika da načnemo sve one i razgovaramo potencijalno o svim onim problemima i temama koje se tiču i svih ovih udruženja koji su na području grada Bijeljine i sve ono što je u okviru nadležnosti gradske uprave da te probleme i da zasučemo rukave, da ih prevashodno dobro pogledamo. Oni su većinom poznati, ali imamo svakako i one koji i nisu dovoljno poznate. Tu smo da istražimo, da se podignemo jedan stepen komunikacije na veći nivo i da ih rešavamo u okviru i naših nadležnosti, a ono što nije u okviru naših nadležnosti, da pokušamo zajedno sa udruženjima i gradska uprava da utiče simbiotički prema institucijama koje su nadležne za rešavanje tih problema. Smilja Mitrović, predsjednica je Udruženja nestalih boraca i civila. Ona, kao i mnoge druge majke i očevi, već 26. godinu bezuspješno traži svog jedinog sina. Kaže da joj je jedina nada da će jednoga dana svi nestali napokon biti pronađeni i da samim tim nestane i potreba za ovim udruženjem. Što se tiče našeg rada Udruženja boraca nestali, stalno smo aktivni na svim poljima, kako na nivou Sembere Majice, tako i širom Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i naravno i Evropske unije. I doprinosimo potporu da to rješavamo što brže i tražimo od međunarodne zajednice, od vlasti, od pravosuđa da ubrzaju proces traženja nestalih, da se to jednom riješi, jer vjerujte, bez ovog rješenja za nas porodice nestalih nema mira u Bosni i Hercegovini. Na području Bijeljine postoji 53 spomenika u čast boraca koji su dali živote za Republiku Srpsku, kao i spomenik u centru grada i spomen soba. Nakon rata grad je pomogao izgradnju mnogih stambenih jedinica za porodice poginulih i ratne vojne invalide, ali posle toliko godina imamo nezbrinute pojedince i porodice. Saradnja sa gradskom upravom bila je na zavidnom nivou kao i do sada. Borba sa republičkim institucijama za veća primanja i ostvarivanja prava i dalje traje, a do napretka, nažalost, u protekloj godini nije došlo. A kako kažu borci, šanse da će se nešto popraviti i u novoj godini gotovo da su ravne nuli. Zamjenik ombudsmana za djecu Republike Srpske Jovanka Vuković rekla je da se u prošloj godini četvoro djece samostalno obratilo ovoj instituciji u Bijeljini radi zaštite njihovih prava i najavila da će ombudsman u ovoj godini insistirati na dugoročnom strateškom dokumentu za unapređenje društvene brige o djeci. Vukovićeva je istakla da je planirana preporuka da nadležne institucije izrade udžbenike za posebne programe za učenike određene vrste ometenosti, te proširivanje kruga zanimanja koja mogu da pohađaju djeca sa posebnim obrazovnim potrebama. Bijeljinska policija uhapsila je u petak 26-godišnjeg vozača zbog vožnje pod dejstvom alkohola, saopšteno iz policijske uprave Bijeljina. Vozača je kontrolisala saobraćajna policija, a prilikom alkotestiranja njemu je utvrđeno 3,54 promila alkohola u krvi. Vozač je to veče odmah uhapšen jer je upravljao vozilom pod dejstvom alkohola i zadržan je 12 sati na trežnjenju. Predviđena novčana kazna za ovaj prekršaj iznosi 400 konvertibilnih maraka, te oduzimanje vozačke na 2 mjeseca, ali isto tako vozaču sleduju i 2 kaznena boda. Svekari snaja sudarili su se vozilima kojim su upravljali u selu Srednja Čađavica kod Bijeljine. Saobraćajna nesreća se dogodila oko 11.30 na lokalnom putu Ljeljinča Srednja Čađavica, a učestvovala su 2 automobila i to Opel i Mazda. U ovoj nesreći ima povrijeđenih. Svekar je zadobio teške tjelesne povrede, a snaha lakše. Sutra nas tokom većeg dijela dana očekuje promjenjivo do pretežno oblačno vrijeme, ali suvo sa mogućim sunčanim intervalima i prohladno. U centralnom pojasu sa negativnom dnevnom temperaturom pa će biti ledeni dan. Na jugu sunčano sa malo višom temperaturom u odnosu na ostale predjele.
Najviša dnevna temperatura vazduha od minus 2 do 2, na jugu do 9 stepeni, na planinama od minus 5 stepeni Celzijusovih. Pred sam kraj grada još jednom ćemo se podsjetiti najvažnijih vijesti dana. Odavanjem počasti borcima poginulim u odbrambeno-otadžbinskom ratu kod spomenika na trgu kralja Petra I. Karađorđevića i u spomen sobi ubijeni je obilježen 9. januar, Dan Republike. Krizni štab Srbije odlučio je na današnjem zasjedanju da će produžiti sve do sadašnje mjere. To znači da će državljani Bosne i Hercegovine i dalje trebati negativan PCR test za prelazak granice. Gradska uprava na čelu sa gradonačelnikom Ljubišom Petrovićem nastavila je tradiciju novogodišnjih prijema. Danas su u prostorije gradske uprave primljeni predstavnici boračke organizacije i udruženja proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata. Grad je završen. Hvala vam na pažnji. Ukoliko ste nešto propustili, možete pogledati na našem web portalu, YouTube kanalu ili Facebook stranici. Naredno izdanje gradskih vijesti na programu je sutra u 18:30. Želimo vam ugodno večer uz ostatak programa Radio Televizije Slobomir.